od prethodnog izveštaja Zavoda za javno zdravlje do danas COVID-19 je potvrđen kod još 199 lica u Zlatiborskom okrugu. Užice 49, Arilje 40, Prijepolje 24, Priboj 21, Kosjerić 20, Požega i Čajetina po 14, Bajina Bašta 9, Nova Varoš 5 i Sjenica 3. U Užičkoj bolnici hospitalizovano je 15 pacijenata pozitivnih i suspektnih na koronavirus, od kojih je 13 na intenzivnoj nezi, a 5 na respiratoru. U isturenom odeljenju opšte bolnice Užice u Požegi leči se 33 pacijenta, dok je u privremenoj COVID bolnici u Krčagovu 135 pacijenata. Počeli su radovi na opremanju nove COVID ambulante u Prijepolju, a prostor će imati prijemne čekaonice, dve ordinacije, mokre čvorove i novi mobilni rengen aparat koji obezbeđuje Ministarstvo zdravlja. Svaki dan se u Užicu prosečno izvrši inspekcijskih kontrola u 60 objekata, a najčešći prekršaji se događaju zbog prevelikog broja ljudi u njima i do sada su dva ugostiteljska objekta privremeno zatvorena zbog nepoštovanja epidemioloških mera. Mi smo uspjeli da veliki broj objekata, tu se recimo kad su u pitanju ugostiteljski radi o nekih 180 i nešto objekata, faktički poštuje sve te mere. Konkretno sinoć u kontroli koja je bila, da je kontrolisano 26 objekata, svega u tri slučaje je konstatovano malo pomeranje vremena, u jednom slučaju čak i jedan opravdani razlog da je vlasnik kafića nije mogao da izađe na kraj sa gostima, pa je onda tu morala da i komunalna policija se umeša. Budžet grada Užica za sledeću godinu će biti 3,15 milijardi dinara. Gradski većnik Miodrag Petković kaže da će se najviše novca izdvojiti za rekonstrukciju zdravstvenog centra u Užicu i to 50 miliona dinara. Ideja i predlog jeste da mi sledeće godine podržimo projekte koji su važni za naše sugrađane u ovim vremenima i dodatno važni. Tu pre svega mislim na ono što planiramo da izdvojimo 50 miliona dinara sredstava za rekonstrukciju zdravstvenog centra i opšte bolnice. Dakle, onaj deo našeg učešća mi izdvajamo i ove godine, dakle planiramo i sledeće godine, ali sam taj projekat vredi nekoliko desetina miliona eura i njega će dominantno finansirati država, odnosno Vlada Republike Srbije. Prošle sedmice počeli su radovi na zameni fasade i stolarije zgrade Doma kulture u Priboju u cilju poboljšanja energetske efikasnosti. Vrednost projekta je preko 11 miliona dinara, finansiraju ga Ministarstvo rudarstva i energetike i opština Priboj. Podrhtavanje tla osetilo se juče oko 17 časova na području opštine Bajina Bašta. Kako stoji na sajtu Republičkog seizmološkog zavoda, registrovan zemljotres je magnitude 2,2 jedinice, što znači da nivo vibracija nije bio veliki. Košarkaši Zlatibora pobedili su ekipu Helios Sun sa rezultatom 80-73 u četvrtom kolu ABA 2 lige, čime je završen prvi turnir u balon sistemu. Čajetinski košarkaši došli su do treće pobede u drugom regionalnom rangu. Košarkaši Slobode se sa istim skorom, tri pobede i jedan poraz, nalaze na trećem, a Zlatibor na petom mestu posle prvog turnira ABA 2 lige. Mi smo se uz dobru organizaciju, uz odgovornost svih učesnika na ovom turniru ipak postigli ono što smo želeli, a to je da se ABA liga, druga ABA liga kroz turnirski sistem krene svoje takmičenje i mi smo odradili ovdje prva četiri kola, 24 utakmice su odigrane. Posle dvonedeljne pauze u 15. kolu Superlige Javor Matijs na svom terenu u Ivanjici dočekuje Spartak u petak od 17 časova. Mi smo krajnje nepredvidljiva ekipa, možemo da odigramo zaista dobru utakmicu, a možemo i da podbacimo. Tako da opet optimisti smo, očekujemo da ćemo
u petak pokazati naše svetlije lice i odigrati jednu kvalitetnu utakmicu i zabeležiti pozitivan rezultat.